Ovo je jedan od kamiona s tom opremom što nosi. Tu imaju drugi kamion. I tamo imaju druga vozila. Ovo je jedna prikolica koja nosi pjenu. Mjesto vode i to je mašina na koju ćemo ove boce napunimo. Tu su boce već napunjene. Stepen 1, stepen 2, stepen su upali, stepen 3, kompresor upalimo. Vrata otvore. Ovi se skinu ovdje. Stajem telefon ovdje. Da se boce zakače. Ovo je. Zakače se da ta treba.
da pusti prešu. Pripremimo za sljedeću bocu. Imamo još jednu. Boca je na 4,5 na liniji. Nije vruća, znači normalno. Nismo je prepunili. Ubacit ćemo sljedeću i tako sve dok ne napunimo. Da ćemo otvoriti to, pregledati šta ima tu. Starije, ali pretežno su u tome vijeku pravljene. I ovdje neko ako uzme kuću u ovome historijskom dijelu grada, vidiš ova od 1760. Pravljena, pretežno imaju natpis na kućama kad je pravljena i ime sigurno koje je već stanovo tu ili koje je napravio tu kuću. To ako uzmeš tu kuću u tome dijelu, u ovome dijelu ovdje, ne možeš je obnoviti nekim svojim ukusom, nego mora izgleda isto kao što je izgledala kad je bila nova, napravljena drvenim sidingom i već šta je imala.